Članovi gerontološkog kluba Bajmok odlučili su se da svoju jelku ukrase heklanim ručnim radovima, ali i kuglama u dekupaž stilu. Na ukrašavanju jelke radilo je 5 žena koje su se divno zabavile heklajući ukrase. Ovo smo same mi članice radile i heklale i sve. Sve što je ručno, rukom je urađeno. Sad ne znam što. Sve je uglavnom rukom urađeno. Ovo je jako lepo. Meni nije ni prva ova manifestacija, ali jako je ovo lepo. I nešto novo naučimo i nešto vidimo i puno novih ideja za dogodine imamo. Ideja za organizovanje ove manifestacije preuzeta je iz Zrenjanina. U tom gradu se ovo takmičenje organizuje godinama unazad. Ovo su manifestacije koje starijim građanima omogućavaju da se druže, takmiče, ali i putuju, jer će pobednici ovog takmičenja sutra otputovati u Zrenjanin, gde će učestvovati u identičnom takmičenju. Ovo je prva manifestacija ovakvog tipa koju organizujemo u okviru službe otvorene zaštite gerontološkog centra u Subotici. Na organizovanje ovoga potaklo nas je naše dugogodišnje učešće na istoj ovakvoj manifestaciji u Zrenjaninu. Ovaj put smo pokušali da to podignemo na malo viši nivo, da organizujemo naše interno takmičenje, da svi domovi, odnosno svi gerontološki klubovi i domski objekti učestvuju u ovoj kreativnoj radionici, odnosno u ovom takmičenju za najlepše ukrašenu božićno-novogodišnju jelku. Učesnici su glasali i međusobno birali najlepšu jelku. Posle izjednačenja između ekipe iz gerontološkog kluba Mala Bosna i ekipe iz Doma za odrasla lica Dudova šuma, titulu za najlepšu božićno-novogodišnju jelku ponela je ekipa iz Doma Dudova šuma.